Pa vidim u nastavku saradnje Slovenije i Bosne i Hercegovine, s obzirom da su sad carinske barijere jedna prepreka, mislim da Slovenija treba da nastavi politiku koja je već ranije počela, a to je otvaranje kompanija u Bosni i Hercegovini za tržište CEFTA-e, jer je vrijeme pokazalo da sve ove kompanije koje su već rade na području Bosne i Hercegovine dosta uspješno rade, ostvaruju profit i nema razloga da se i u drugim oblastima koje imaju prepreke, naročito u tom agroindustrijskom sektoru, ta saradnja na taj način ne nastavi. Naravno, mi sarađujemo i sa Komorom Slovenije u smislu edukacije naših ljudi da bi što bolje pripremili Bosnu i Hercegovinu i privrednike za ulazak u Europsku uniju, a tad će to biti jedinstveno tržište i onda vjerovatno će taj proces ići u nekom drugom pravcu, neće biti prepreka za saradnju. Pa nažalost, Bosna i Hercegovina od ovih 6 država je posljednja u tom nizu koja će ući u Europsku uniju i imamo dosta problema. Privrednici su možda i spremni već donekle kao i u ovim državama koji su blizu ulaska u Europsku uniju, ali imamo dosta političkih problema oko usaglašavanja stavova, oko pravne legislative i drugih propisa koje treba da dostignemo. Država od dva entiteta je 3 naroda i to je svašta nešto isprepleteno, tako da se plašim da ćemo ostati posljednji na Balkanu koji će ući u Europsku uniju, ali evo, nadamo se. Pa mislim da je sam odziv govori da će to biti uspješan skup. Svi se mi već poznajemo i radimo, sarađujemo i svaki novi susret je donio neke nove poslove i nema razloga da i današnji ne bude uspješan. Ja navijam za Srbiju, a mislim da će biti Španija, Slovenija, Srbija.